Strepim. Strepim šta će mi sutrašnji dan doneti. Strepim jer svaki novi dan je novi izazov ljubavi. Strepim da li će mi doneti ljubav kroz neprijatne reči nikada izgovorene. Kroz moje oči zatvorene koje se tope u tvojim snenim, zanosnim, toplim, nedokučivim pogledima bludnih trenutaka naše ljubavi. Strepim da ne osetim tišinu, strah me je i ona može da govori umesto nas ili da nosi u sebi blagu muziku naše ljubavi, čežnju, strast, na sve ono što volimo, a imali smo i imamo. Zato strepim, jedina moja, za kojom lagano umiram zbog same pomisli da će nestati magija naše ljubavi. I eto, strepim.